Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Sa ovom mislijo bi počeo ovu emisiju potpoti u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini u Republici Hrvatske. Na želju gledatelja pozdravljam župnika Veličanstvenog Dražena. Hvala Isus i Marije, drago mi je da ste sa nama. Uvijek budi hvaljen, lijepi pozdrav i vama i svim vašim gledateljima. O Duhu Svetom, koji je treća božanska osoba, uvijek volim govoriti i to uz, naravno uz Isusa i Oca. Otac ima svoju vrijednost u mojoj pobožnosti i ono što je jako važno za kršćanski život, da ljudi dožive Boga kao Oca ljubavi. Mnogi ljudi koji su imali poteškoće sa svojim zemaljskim očevima i negativno i neugodno iskustvo, jako teško mogu prihvatiti Boga kao Oca ljubavi. A istina je da tek kada doživimo Božju ljubav, znači i kroz tu ljubav možemo sebe prihvatiti, tek onda doživimo svoju vrijednost. No i onda kada smo doživjeli da smo vrijedni u Božjim očima i kada nas je ta ljubav ispunila, ta ljubav nas onda osposobljava, znači da možemo zavoljeti sebe. Znači, i kaže Gospodin, prva zapovijed je ljubi Boga svoga svim srcem, svom dušom, svom snagom, kako ću ga voljeti ako najprije ne budem ispunjen tom ljubavom. Najprije trebamo moliti: Bože, dopušti mi da me voliš, ispuni me svojom ljubavlju. I kad doživimo to ljubav, onda ćemo tom ljubavlju moći zavoljeti sebe. Tek kad volimo sebe na ispravan način, ćemo biti kadri i sposobni voljeti bližnje. Onda, znači, zato je ta očeva ljubav toliko važna. To nam je važno za vjeru. Ako nemamo to iskustvo Božje ljubavi, vjerujte da ćemo sve stvari raditi iz straha, možda od pakla ili iz forme, ali nećemo raditi iz ljubavi. A kada doživite jedanput Boga kao Boga ljubavi, onda kad iz ljubavi čovjek nešto radi, kada je ljubav motiv naše pobožnosti, onda to otvara sva vrata, kao i u obitelji. Kada je ljubav tu, onda obitelj opstaje, onda ona pruža da se ljudi raduju i čak po teškoćama. Kad nema ljubavi, možeš imati i novce, i karijeru, i tri vikendice, i vile, a biti nesretan. Ta ljubav je bitna. Onda Isus koji nas je spasio, koji je dao svoj život za nas, taj odnos sa Isusom, onda s Duhom Svetim. Duh Sveti nam je poslan od Oca i Sina da nam bude pomoćni. Znači, na putu za nebo, da bude naš branitelj, da bude naš tješitelj. Znači, ona želi obući u Isusovu silu, u Božju silu i osposobiti da živimo svoje kraljevsko dostojanstvo. Bez Duha Svetoga mi nikad nećemo moći živjeti svoj nebeski ili božanski potencijal. Tako da Duh Sveti nas oblači u Božju silu. I zašto je Isus poslao od Oca Duha Svetoga? Iz dva razloga: da nastavimo činiti Isusova djela, znači ono što je On činio, da sada On po nama, zato je po Duhu Svetom osnovao crkvu, koja ima misiju donijeti spas do nakraja zemlje, da činimo Isusova djela, a On je oslobađao zarobljene, spašavao izgubljene, liječio bolesne i izgonio zle duhove, razarao djela đavolska, i drugo, da budemo Isusovi svjedoci. Bez da nas Duh Sveti zato kvalificirao i osposobio. Znači, On kad dođe u naš život, kad mu se predamo, kleše naš karakter, ispuni nas snagom spasenja, obuče nas u Božju silu, korigira nas, oblikuje nas sliku Isusovu, da bi bili slični Gospodinu, da bi mogli razmišljati kako je Isus razmišljao. Da gledamo na ljude kako je Isus gledao na ljude. Da možemo činiti Isusova djela, da imamo Isusovo srce. Duh Sveti nas zato osposobljava. No, zato je to zajedništvo s Duhom Svetim jako važno. On želi, kada živi u nama, nas voditi u takav način života koji je ugodan Bogu. Da svojim životom proslavimo i Oca i Sina. Da se Božje kraljestvo širi. Znači, a On nas osposobljava, kao što je Duh Sveti pomazao Isusa, jel, da je onda činio ta djela poslije krštenja, tako nas želi pomazati da bi mogli nastaviti činiti Isusova djela. Zapravo Isus da nastavi po nama živjeti i nastavlja spašavati izgubljene. Tako smo mi oruđeni instrument u rukama Božim. Znači, On nas na kraju krajeva dovodi do posvećenja. Mnogi sveci koji su se predali Duhu Svetom i Duh Sveti ih je vodio, onda ih je taj potencijal koji je bio u njima razvio do krajnjih mogućnosti, do vrhunca, tako da su postali sveti i sve više i više nalik na Krista. Kad su ljudi gledali u svece,
su se tako osjećali blizu Bogu i blizu Isusu. Jer su oni svojim načinom života podsjećali na Isusa. Tako nam je Duh Sveti veliki pomoćnik u našem vjerničkom životu, inače ćemo živjeti na površini svoje vjere. A Duh Sveti nas vodi u sve Bože blagoslove koje nam pripadaju kao Božoj djeci, a piše da u Bibliji postoji oko 13.500 blagoslova. Često puta mi živimo siromašnim životom i poraženim životom, nesretnim životom, samo zato što ne znamo svoja prava i privilegije. A ne znamo jer nikad ne čitamo Božju riječ. Kad čitamo Božju riječ, znači to je Božji testament ili oporuka, onda znamo što nam pripada, a Duh Sveti nam daje svjetlo da možemo razumjeti. I onda ono uplodi tu riječ i onda pretvara da ta riječ nas kleše, Božji karakter u nama, da smo slični Bogu. Duh Sveti je svakako veliki pomoćnik i u molitvi. Znate, kad idemo moliti, trebalo bi najprije doći Duhu Svetom i zamoliti Duše Svete, evo pomozi me. Ti si Duh molitve, nauči me moliti. No, molite time, daj mi sabranost, time vodi k Ocu, time vodi k Sinu. Tako da to zajedništvo s Duhom Svetim je jako važno. I sigurno da ljudi koji se utječu Duhu Svetom, znamo da Duh Sveti daje svojih 7 darova, mudrost, razum, savjet, jakost, znanje, pobožnost, strah Božji. No, koji ti darova bi sad nama bio najpotrebniji u ovom trenutku? Mi odmah mislim, pa svi, sve bi trebalo. Je, ali jedan po jedan. Koliko Duh Sveti ima prostora da radi o nama, da se u tim darovima razvijemo. U jednom daru pa nam treba puno vremena da rastemo. Kamo li u svim tim darovima? Jel? A onda ima karizmatske darove koji su opisani u 1. Korinčanima 12, pa onda još ima o plodovima Duha Svetoga koji je opisan u Galačanima 5.22. Tako da ima jako puno prostora kad počnemo živjeti s Duhom Svetim, to bude jako uzbudljivo. A onda stvarno napredujemo, odnos sa Bogom se pojačava i predivno iskustvo milosti možemo doživljavati kod sebe i pogotovo kad nas Bog upotrebljava da drugi ljudi budu dotaknuti, oslobođeni, spašeni, dovedeni k obraćenju. Svaki put kad Bog po nama dotakne druge ljude, naše srce se uzraduje, a mi primamo duplu dozu milosti. Jer smo bili kanal Božje milosti. Što se tiče krvi Kristove, evo to je isto jedan veliki dar koji nam je Gospodin dao. U Ludbregu govorili smo nešto o tome, postoji svetište predragocjene krvi Kristove, tamo krajem 8. i početkom 9. mjeseca mnogi odlaze na hodočašće i sad se to još sve više i više ovoga proširilo i na desetke tisuća, ne znam i koliko skoro već i blizu 100.000 ljudi dođe i prođe, znači kroz to vrijeme, gdje žele dati čast dragocjene krvi Kristove. No zašto je ta krv toliko važna? Zato što smo po toj krvi spašeni. Kaže Petar Apostol u svojoj poslanici 1. Petrovoj da nismo otkupljeni za nebo nečim raspadivim, dakle ni srebrom ni zlatom. Znači ni srebro ni zlato nas ne može kupiti za nebo. Nije to valuta koja pred Bogom vrijedi. Nego smo za nebo otkupljeni dragocjenom krvju Isusa Krista nevinog i neokaljenog jagnjeca. No kada govorimo o krvi Kristove, da bi ljudi mogli dobiti jednu sliku, onda je jako važno razumjeti ono što se dogodilo u noći Pashe. Znate, kada je Bog preko Mojsija trebao izvesti izraelski narod, svoj narod iz egipatskog ropstva. I ta noć Pashe, kada se trebala dogoditi smrt prvorođenaca u Egiptu, onda je Bog rekao, naredio da se zakolje janje i da se krvlju janjetom premažu vrata, dakle nadvratnik i oba dovratnika. I tamo gdje je anđeo smrti bude spazio krv janjetovu, on će preći preko te kuće i oni su pod zaštitom. Tamo gdje nema te krvi, tamo dolazi smrt. A Sveti Ivan Zlatost je znao reći, ako ta krv janjetova u Starom Zavitu, koja je samo slika, ona je samo slika prave Isusove krvi. Ako ima takvu snagu da je zaštitila te ljude od smrti, koliko onda stvarna krv Isusa Krista ima snagu da nas zaštiti od cile Sotone, od zla, od nevolje, od grijeha, od svega što bi đavo pokušao. Ta krv Kristova, ako mogu samo to na kraju spomenuti, ona nas dakle čisti od grijeha. Ona nam daje Isusov život. Ona nas posvećuje
I s njome kad stavljamo zaštitu, znači možemo staviti zaštitu na svoj život, zaštitu Isusove krvi. I tamo gdje je zaštita Isusove krvi, gdje smo mi doveli, znači preko toga praga đavo ne može proći. Možete zaštititi svoj brak ili bračni odnos. Zaštićemo svoj brak ili svoju obitelj svetom i dragocjenom krvlju Kristovom. Znači kad đavo dođe, on će pokušati, ali ne može preko toga. Ili sam svoj posjed, ili manje, ili druge međuljudske odnose, ili svoj rad, zaštita Kristove krvi. To je nešto veliko što nam je dano, ali ako ljudi ne budu svjesni toga, nećemo koristiti to sredstvo milosti. Kako ogovaranje psovka uništava naše živote, vjerojatno se ljudi i tega nisu svjesni. Da, svakako. Ogovaranje, pa mrmljanje, što je jako slično, jesu isto jedna velika rak rana, pogotovo i psovka, što time rastačemo i razaramo svoj život i zapravo dajemo đavolu da poruši sve ono što je moglo biti lijepo bez toga. Znate da kada je riječ o židovskom narodu i dok su bili na putu iz egipatskog ropstva u obećanu zemlju, onda kad bi god naišli na bilo kako malu prepreku, onda su postali nezadovoljni i počeli mrmljati. No, gospodin nije rekao da će nas kroz ovaj svijet je takav kakav je, znači kada je napravljen istočni grijeh i kroz grijeh ušla smrt u svijet i đavo je postao knez ovoga svijeta i počeo je pakao na ovom svijetu. Isus nije rekao da će nas izvaditi iz ovog svijeta, on će stvoriti novo nebo i novu zemlju, ali je rekao da u ovom svijetu koji je takav nesavršen kakav je, da će biti s nama u nebo. No stvar u tome, znači on nas neće poštediti svih nevolja i svih križeva, ali će nam dati snagu, od nekih stvari će nas osloboditi, a negdje će nam dati snagu da možemo s njime pretrpjeti i da možemo s njime nositi svoj križ. No, tako da dok su Izraelci putovali kroz pustinju, onda su često puta u svom nezadovoljstvu kad su nalazili na prepreke, onda su znali mrmljati na Boga. A zašto sad to, zašto ove prepreke, sad ove nema vode, sad nema hrane, ova mana se ogadila našim tijelima, znači više nam je toga dosta. No, umjesto da su bili zahvalni, znali su kakav su život imali kao robovi, što znači živjeti kao rob kad nemaš nikakve slobode, kad te gospodar može bez ikakvog razloga samo tako ubiti, nikome neće odgovarati. Znači, život jednog roba vredi manje od života jednog psa. Jel? I tamo su bili, sad i Bog vodi u obećanu zemlju i oni zbog svake male prepreke mrmljaju, a doživjeli su velika čudesa. No, mrmljanje je znak nevjere. Mrmljanje je samo je tamo gdje samo vidimo te prepreke i samo zlo, a zaboravljamo da Bog tu i ako nas je već stotinu puta izbavio iz naših problema i sad će nas izbaviti, ako budemo krenuti prema njemu i vjerujemo. Ali mrmljanje je znak nevjere, da uopće ne računamo s Bogom. Zatvorili smo svoje srce za Boga, zato propadamo. Izraelci su zbog mrmljanja ostali u pustinji kroz 40 godina. Samo zato što su mrmljali, to znači znak nevjere. Nevjera nas sprečava da uđemo u svoju obećanu zemlju. Mrmljanje nas sprečava da uđemo u blagoslove koje je Bog pripremio za nas. Kad govorimo o tome, obično onda pitam ljude kad se zadnji puta mrmljali. Kad smo zadnji puta mrmljali? To znači zadnji puta kad smo ispovjedali svoju nevjeru. Svaki put kad mrmljamo, negodujemo, okrenemo se prema tome zlu, umjesto da se okrenemo prema Bogu i govorimo da Bože, tu su te prepreke, ovdje su naši problemi, ali se mi okrećemo prema tebi i ti si tu, i ti si naš oslonac i ti nam daješ snagu za pobjedu nad time. Tako da, dakle, mrmljanje zatvara naše srce za Božju intervenciju, jer je znak nevjere. A ogovaranje je, znači, jedan drugi grijeh koji ide korak dalje, znači, kada vidimo one loše slabosti u drugim ljudima i onda pričamo pred drugima o tuđim slabostima. Znači, ogovaranje je grijeh kada pričamo o tuđim slabostima i lošim stvarima koje su se dogodile i pogreškama sa nakanom da ocrnimo tu osobu. No, neko je lijepo rekao, kada ogovaramo, to je slično kao da ste pustili bijesne pse ili demone
na neku osobu da ju razderu. Znači, kada ogovaramo neku osobu, kada govorimo ružno o nekoj osobi, kada ona nije prisutna, jel, činimo dvostruko zlo. Mi oslobađamo to zlo i krenem slikovito rečeno kao bijesne pse ili demone da ju ujedaju i da ju rastrgaju. Ta osoba doslovno usred ogovaranja osjeća neki teret i težinu, da se nešto u duhovnom svijetu događa. A onda sveci kažu kad osobe, kada ti demoni ili bijesni psi završe s tom osobom i kada ju razderu, onda se okreću na onoga koji je ogovarao. Tako da oni koji ogovaraju uvijek na kraju i sami, poput bumeranga, budu pod utjecajem toga zla koje je napalo i koje se oslobodilo. To zlo koje se oslobodilo vratit će se na njih i njih će povrijediti također. Tako da to nije nikako dobro, jer će onda ih to zlo i njih rastrgati. A ne samo to da osoba koju se ogovara osjeća pritisak. Koliko puta sam ja, znači, imao prilike to doživjeti, znači bude sve normalno i najedanput osjećam neki pritisak. Ne se pitam, pa šta, jesam sagriješio, jesam nešto napravio krivo ili nešto bilo. I onda kada se preispitam i onda vidim, pa nije ništa od toga, onda znam, aha, neko me ogovara, neko opet radi protiv mene. Znači, ko ima duhovno to iskustvo, osjećaš težinu da se nešto događa. Što možemo moliti ili raditi? Možemo praštati, možemo otpustiti svu gorčinu, a to je borba. Možemo blagoslivljati te osobe i možemo oslobađati ljubav. Bože, neka tvoja ljubav kroz mene teče na te osobe i neka se to zlo koje se oslobađa, neka se poništi. Znači, u tvojoj sili i u snazi Isusove krvi. No, a s tim da ugovaranje radi još veliko štetu zbog toga, ne samo da puštamo horde demona, znači u naše duhovne prostore i da zagađujemo svoj život, znači razlika između ugovaranja i mrmljanja je ta da kroz mrmljanje pustimo, znači, te demone odmah na svoj život da nas razderu, a kroz ogovaranje pustimo još na drugu osobu, pa se onda opet vraća na nas poput mrmljanja i onda nas opet razdere. Vidite da tam mrmljanje je spriječilo ljude ući u blagoslov. Tako nas i ogovaranje spriječilo ući u blagoslov koji je Bog pripremio. S time da onda kada ogovaramo nekoga drugim ljudima, onda ti ljudi koji su slušali naše ogovaranje, kad smo pričali loše o drugima, znači, kao da im zamažemo oči, kao da bacimo blato u njihove oči. I onda kad oni gledaju tu osobu, više ne vide samo ono dobro i lijepo, nego vide ju samo kroz to blato, kroz tu prizmu ogovaranja, vide samo ono loše i negativno. Tako je njihovo srce zatvoreno za ono što bi Bog želio graditi, dobro i pozitivno toj osobi. To znači, već je đavo zatrovao taj odnos. I to je onda prostor gdje onda đavo može sijati razdor i naraditi svoje spletke i spletkarenja. Zato ogovaranje, kaže povrijeđenost, ogovaranje, zavisti, ljubomore, to je crv koji razara zajedništvo u crkvi i prijateljstvo. Jel? Tako da bi se toga trebalo čuvati, trebalo bi se jako pokajati i moliti Boga za oproštenje. A što se tiče psovke, znate da je Sveti Jeronim rekao da su psovači gori od samoga psa, da pas ne laje na svoga gospodara, makar ga ovaj udari, a psovač laje na svoga Boga i to bez ikakvog razloga. No i kada tako opsujemo, znači, u Božjem imenu je spas i u krvi Kristove. Ako mi psujemo to ime u kojem je spas, ne treba govoriti da je to jednako propasti. Znači, da onda možda jesmo pod pritiskom. Neko kaže, ali to mi je navika. Kako je došlo do te navike? Znači, postoje načini kako se moramo boriti sa lošim navikama da ih odstranimo i kako se boriti sa tim grijehom. Jer ako mislim to mi je navika, to mi je navika da se svaki puta razrežem. Navika mi je da svaki put uzmem drogu. Jer navika ti je, ali će te ta navika ubiti, uništiti. A psovka doslovno, znači kada psujemo ime u kojem je spasenje, u kojem je pomoć, u kojem je zaštita protiv sila demona, protiv đavla, u kojem je kraljevstvo, a mi psujemo to ime. Znači, samo otvaramo đavlu vrata i kao da mu kažemo, đavle, dođi i rasturi nas, donesi pakao u moj život i moju obitelj. Zato je da psovka ima razumnu snagu. Na jednom karizmanskom susretu smo baš imali temu baš razumna snaga psovke. Tako da su ljudi mogli razumjeti kroz primjere što psovka čini i kako se možemo osloboditi od psovke. Kako vidite vi, mlade, u vašoj župi, dosta puta li uzmete i kataru i zaigrate? Da, pa
Mislim da su mladi budućnost, ne samo u našoj župi, nego i obično u nekoj zemlji, u nekom društvu. I vidite da je atmosfera, dakle, u našem društvu jako materialistički nastrojena, hedonistički nastrojena, i oni su izloženi, dakle, mnogim pogibeljima, mnogim negativnim utjecajima. Znate, ono što im se sve nudi pod krinkom dobra, pod krinkom slobode, pod krinkom seksualne slobode, materialističke slobode, pod krinkom da mogu raditi što hoće jer su slobodna bića, nude im slobodu, ali im ne govore o posljedicama. I da mladi uđu u neki grijeh i onda kada upadnu taj grijeh, taj grijeh počinje razarati, onda žele van iz toga grijeha, ali Isus kaže, tko griješi u roke grijeha, ne mogu više vam. Sve se počne raspadati, mnogi mladi budu ranjeni, jako povrijeđeni, jako razočarani. Tako da mislim, ta okupljanja mladih su jako važna da bi mladi mogli izgraditi prave stavove u životu, da nauče kako s Bogom živjeti, kako se na njega osloniti, a onda će s Bogom puno lakše moći svoje mladenačke probleme riješiti. Tako da smo mi ovdje u župi započeli sa susretima mladih, u početku nas je bilo do 10, sada nas ima nešto preko 30, dakle u ovih 5 mjeseci malo manje kak radimo, tako da vjerujem da će ići. Mladi su se uključili u zbor. Znači, ono što mi je važno, ne samo da se mladi susreću i da im bude lijepo, jer mladi su već sretni kad su malo u zajedništvu jedni s drugima. Još neke to pozitivno okruženje, nek se govori o dobrim stvarima, već je to nešto plemenito. Ali bih baš volio da dožive ono što je za njih najvažnije, a to je da dožive iskustvo živoga Boga i da dožive iskustvo Božje ljubavi. Znači, pogotovo što mladi imaju puno problema sa svojim identitetom, sa potrebom da budu prihvaćeni, sa osjećajem nesigurnosti, sa strahom od izazova i od budućnosti. Treba im jedna sigurnost i treba onda osjećaj, joj pa nisam dovoljno vrijedan. Znate koliko se mladi trude da budu prihvaćeni i da budu uključeni u neku zajednicu. Boje se odbačenosti. I oni će sve riskirati samo da ih netko prihvati. Onda ako je neko loše društvo, onda će se poistovjetiti s tim društvom, možda prihvatiti krive stavove, samo da se osjećaju negdje da oni nekome pripadaju. Ta pripadnost nekoj grupi je za mlade jako važna. No, mi bi to trebali iskoristiti da osjete tu da pripadaju i onda kad dođu Bogu, da onda znaju, da znaju i nauče od Boga svoju vrijednost. Znači, kad oni shvate tko su u Bogu, u Kristu, i kad oni shvate kako ih Bog gleda, onda će oni naučiti svoju vrijednost. Ne samo da ih je Bog stvorio, znači to vrijedi ne samo za mlade, nego za sve nas. Nego da ih, kada smo otišli u grijeh, da je dao za nas svoga sina, da nas otkupi i spasi od propasti. Da nas je spasio. Ne samo da nas je oslobodio i spasio, mogao nas je spasiti i pustiti siromašne. Neko čini još jedan korak dalje, znači kroz Krista, njegovu žrtvu i kroz Duha Svetoga nas je posinio, učinio nas je svojim djecom, baštenicima neba. Mi obično znamo tu definiciju, znači kad kažemo tko smo mi kršćani, znači kažemo da smo po krštenju postali Božja djeca i baštenici neba. Mi znamo tu definiciju, a jesmo kad razmišljali o tome da sam ja Božje kraljevsko dijete, da ste vi Božje kraljevsko dijete, da su ljudi koji gledaju Božja kraljevska djeca. Znači, vi ste Božja kraljevska djeca i vi ste baštinici neba. Znači, ja kao baštinik neba, sve što Bog ima, meni to pripada. I neće mi pripadati samo gore u nebu, nego mi je već sada pripada i kraljevstvo Božje je došlo s Isusom, već se sada ja tom baštinom mogu koristiti ako živim pod vodstvom Duha Svetoga oslonjena Isusa. Već sada mogu koristiti stostruko. Dakle, u ovom nesavršenom svijetu u kojem živim. No, kada mladima to prikažemo, znači, koja je njihova vrijednost? I da je njihova vrijednost to što su Božja djeca, da su oni Božji original, da su oni Božja remek djelo. Bez obzira što su pali dolje, da se njihova vrijednost nije promijenila. Znači, kad se vrate Bogu, da će Bog obnoviti njihovo dostojanstvo. Da su vrijedni zato što ih Bog voli. Da su vrijedni zato što ih je Bog stvorio. Što su Božji original. Nije važno što će drugi ljudi misliti o njima, nego važno što Bog misli o njima.
Kad se oni tako otvore Bogu i nauče na tim stavovima graditi svoj život, no tada mogu biti stabilniji i kada dođu mladenačke krize i kušnje, oni će puno lakše s Bogom onda to nadvladati. Ako te mlade dovedemo Isusu i ako ih naučimo da se oslanjaju na Krista i na Duha Svetoga, i na Boga i na Božu ljubav, puno lakše će proći te mladenačke krize i probleme i nadvladati.